Više od 20 volontera radilo je na oslikavanju murala koji opominje na stradanja civila u Palestini. Ali posljednje detalje može da završi samo autor. Inspirisali su ga osmijesi djece u Gazi. Osmijeh djece je simbol nade i otpornosti, a u kontekstu strašnih zločina ti su osmijesi znak života koji prkosi svemu što pokušava da uništi taj život. I oni nam govore da uprkos svemu djece imaju snove i da je naša odgovornost da omogućimo da ti snovi prežive. Mural je jedna od aktivnosti kojom su građani Crne Gore pružili podršku palestinskom narodu. Nedavno je inicirano i usvajanje rezolucije koja je trebalo dosuditi zločine Izraela. Peticiju za usvajanje potpisalo je više od 7000 građana za manje od 2 dana. Uprkos tome, rezolucija je povučena iz skupštinske procedure. Na taj način poslali su jasnu poruku da ne žele da se odrede po ovom pitanju. Mi smo tu poruku uzeli kao jednu opstrukciju. Opstrukciju koju također vidimo da dolazi zbog uticaja ili kao što smo već iznosili u medijima, prijetnje koju su poslanici dobili od strane izraelske ambasade u Beogradu. Na početku procesa podršku dokumentu najavili su svi poslanički klubovi. Međutim, kada je rasprava postala dio dnevnog reda, poslanici pokreta Evropa Sad tražili su izmjene. Zasmetala im je formulacija osuda zločina. Za Al Jazeeru nisu htjeli da komentarišu ovo pitanje, a poslanik koji je rezoluciju podnio u ime građana, postupanje parlamenta opisuje kao licemjerno. To nažalost govori o tome da su iza zatvorenih vrata svi spremni da kažu da je katastrofa to što se dešava tamo i da su zgroženi slikama i snimcima, prije svega djece koja stradaju na onaj način na koji stradaju, ali da kada su politički interesi u pitanju, da smo skloni ipak da na sve to zažmurimo i da ga ostavimo po strani, kako možda i lično kao političare ne bismo doživjeli određenu sankciju ili određeni problem. Zirojević je prijedlog rezolucije povukao kako bi izbjegao situaciju u kojoj bi njen tekst bio izmijenjen ili uopšte ne bi bila usvojena. Tu se ne završava priča oko usvajanja rezolucije o osudi izraelskih zločina u Palestini. Predstavnici pokreta solidarnosti insistirat će da se u septembru ponovo razgovara o njenom tekstu, a najavili su i protest na kojem će upravo to zahtijevati od poslanika. Željka Zvicar, Al Jazeera, Podgorica.